Pred futbalerima Crvene zvezde je najteži ispit u posljednjih 5 sezona. Crveno-beli pokušat će da nadomeste 3 gola za ostatka iz prvog susreta u Glazgovu pred punim tribinama stadiona Rajko Mitić i plasiraju se u istorijsko četvrtfinale. Revanš meč osmine finala Lige Evrope. Crvena zvezda Glasgow Rangers. Četvrtak u 18:45 na Prvom.